Pozdrav! Nadam se da ste dobro. Danas za vas imam razumijevanje slušanog teksta. Čućete radijski intervju između voditelja i njegovog gosta. Poslušajte i odaberite ispravan odgovor. Pozdrav, dragi slušatelji! Danas je s nama u studiju dr. Bebić i on će nam dati 5 najboljih savjeta za dobar san. Dobrodošli u emisiju, doktore Bebić. Hvala. Lijepo je biti ovdje. Pa počnimo sa savjetima. Nemojte ići na spavanje uz upaljen televizor. Neki ljudi misle da mogu dobro spavati uz upaljen televizor, ali uz buku i svjetlo baš i ne spavate dobro. Zato ga ugasite. Nemojte previše razmišljati prije spavanja. Odradite svoje najteže obveze ranije. Kasnije radite lakše obveze. Ako vam je mozak preaktivan, treba vam više vremena da zaspete. Nemojte igrati video igre sat vremena prije spavanja. One također čine vaš mozak preaktivnim. Ugasite mobitel kada idete na spavanje, što je toliko važno da ne može čekati do jutra. Ako je moguće, ostavite mobitel u drugoj prostoriji. Slušajte glazbu ako želite, ali nemojte je slušati preglasno. Smanjite zvuk. Idemo sad provjeriti točne odgovore. Broj 1. Gost u studiju je učitelj. To je netočno. Gost u studiju je dr. Bebić. Broj 2. Neki ljudi mogu dobro spavati uz upaljen televizor. To je netočno. Dr. Bebić kaže, neki ljudi misle da mogu dobro spavati uz upaljen televizor, ali uz buku i svjetlo baš i ne spavate dobro. Broj 3. Nije dobro previše razmišljati prije odlaska na spavanje. To je točno. Dr. Bebić kaže, ako vam je mozak preaktivan, treba vam više vremena da zaspete. Broj 4. Dobro je igrati video igre prije odlaska na spavanje. To je netočno. Dr. Bebić kaže, video igre čine vaš mozak preaktivnim. Broj 5. Dobro je ugasiti mobitel prije odlaska na spavanje. To je točno. Dr. Bebić kaže, ugasite mobitel kada idete na spavanje. I broj 6. Nije dobro glasno slušanje glazbe za vrijeme spavanja. To je točno. Dr. Bebić kaže, slušajte glazbu ako želite, ali nemojte je slušati preglasno. Smanjite zvuk. Vaš drugi zadatak je nadopuniti rečenice ponuđenim riječima. Točna rješenja su na sljedećem slajdu. Još jednom hvala što me pratite. Možete me naći na jednom od linkova. Budite zdravi i veseli i vidimo se uskoro.